Dan poslije posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, glavna pitanja su kako će se ponašati srpski predstavnici u zajedničkim institucijama i da li će svi pristati prema jednom od zaključaka parlamenta Srpske da materijala iz Sarajeva šalju na razmatranje u Banja Luku. Što se tiče bošnjačkih političara, njihov stav je jasan, a to je ne. Predsjedavajući predstavničkog doma BiH Denis Zvizdić poručuje da su zaključci Narodne skupštine suprotni ustavu i poslovnicima parlamenta BiH i da bi parlament Srpske trebao svoje materijale dostavljati parlamentu Bosne i Hercegovine, jer ovako tvrdi, Narodna skupština pokušava oteti ingerencije BiH. Istog je stava i Željko Komšić, hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, kaže da niži organ vlasti ne može to tražiti od višeg organa vlasti, dakle, to se neće desiti, poručuje Komšić. S druge strane, srpski političari iz vladajućih struktura jasno poručuju da je jučerašnja sjednica parlamenta Srpske još jedan korak prema političkom Sarajevu da prihvati dijalog i da je Narodna skupština pokazala da je najefikasnija u Bosni i Hercegovini. Nažalost, vidimo i danas da iz političkog Sarajeva dolaze negativne izjave, izjave koje ne pozivaju na kompromis, ne pozivaju na dijalog, nego pozivaju ponovo međunarodni određen dio međunarodnog faktora da svojim intervencionizmom sankcioniše nekoga u Republici Srpskoj, a sve radi promocije i realizacije politika za koje smatra političko Sarajevo da su dobre za BiH. Narodna skupština je između ostalog zatražila i da predstavnici Srpske u parlamentarnoj skupštini BiH, gdje je sutra zakazana sjednica predstavničkog doma, predlože zakon o zabrani zloupotrebe pojma genocid. Šulić smatra da će svi srpski predstavnici ponašati se u skladu sa zaključcima parlamenta Srpske. Nadam se da će se na sjednici parlamenta BiH naći i predlog zakona koji brani nazivanje Republike Srpske Federacije Bosne i Hercegovine ili bilo koja od tri konstitutivna naroda ili bilo koga u Bosni i Hercegovini genocidnim ili genocidnom tvorevinom. To je prvi korak koji ćemo mi uraditi ka deblokadi da vidimo kakvu ćemo poruku dobiti od političara iz Sarajeva, da li se oni zalažu za takve neke vrijednosti. Siguran sam da će na osnovu toga i naši predstavnici i u parlamentu, ali i u Domu naroda, kao i u Savjetu ministara i predsjedništvu BiH zauzeti stav. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara Staša Košarac kaže da su srpski predstavnici u Savjetu ministara potpuno privrženi primjeni zaključaka Narodne skupštine i naglašava da ne postoji bilo kakvo političko kretanje bez stavova institucija Srpske. Naša uloga je da štitimo interese Republike Srpske, a ne da razvijamo institucije BiH na način kako to želi bošnjačka politička struktura i neki stranci u BiH. SNSD će se ponašati u skladu sa zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske, kao što smo to i do sada radili. Treba napomenuti da mi ni do sada nismo ništa bojkotovali, samo smo poštovali zaključke Narodne skupštine Republike Srpske. Ono što je sve ovo vrijeme moglo da se potvrdi i da se uvidi jeste činjenica da Bošnjaci nastavljaju po svojoj staroj matrici. Njihov i dalje jedini cilj je olajati i diskreditovati na svaki mogući način Srbe iz Republike Srpske širom svijeta i držati pod kontrolom Hrvata, odnosno birati im legitimno izabranog predstavnika. A zaključci Narodne skupštine nisu jedini koji se danas komentarišu. Tu su i različita tumačenja obraćanja lidera HDZ-a BiH Dragana Čovića u Narodnoj skupštini, koji je juče poručio da se Srpska štiti u zajedničkim institucijama i da je Dayton 2 već na djelu. Lider Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić tvrdi da je lider SDA Bakir Izetbegović obespravio Hrvate i da je Čović doživio u Neumu ono što i srpski narod kada je Alija Izetbegović povukao preko noći Kutiljerov plan koji je narušio mir u Bosni i Hercegovini. Srpski narod ne treba da se miješa u odnose Hrvata i Bošnjaka, ali ipak treba imati na umu da se Dragan Čović nikad nije zalagao za ukidanje Republike Srpske, što nije slučaj sa gotovo svim bošnjačkim političarima. Čović i hrvatski narod nemaju mehanizme zaštite kao što ima Republika Srpska, ali to se ne može ignorisati s ljudske strane, pogotovo zbog intenziteta napada koje političko Sarajevo vrši na ostala dva naroda u BiH. Ipak u Hrvatskoj ne misle tako. Bivša predsjednica HDZ-a Jadranka Kosor poručila je da Dragan Čović slobodno može biti sljedeći srpski kandidat za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Čuvajte Republiku Srpsku, na tome vam svi mogu zavidjeti, rekao je najveći hrvatski obožavatelj negatora genocida. Zaista slobodno može biti sljedeći srpski kandidat za predsjedništvo BiH. Kada šefu negatoru dojadi, jadi bijeda, napisala je Kosor na Twitteru.